Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. 61-godišnja VR iz Nove Pazove osuđena je u Višem sudu u Sremskoj Mitrovici prvostepenom presudom na 9 godina zatvora, pošto je tokom sudskog procesa utvrđeno da je ubila svog partnera, 57-godišnjeg SL. Prema optužnici, ona ga je usmrtila ubodom nožem u grudi 16. marta prošle godine u kući u ulici Svetozara Markovića u Novoj Pazovi, gde žive ovaj par. Ona je pred sudom negirala delo koje joj se stavlja na teret. Tvrdila je da ju je ubijeni poslao u prodavnicu da kupi rakiju, a kada se vratila, pošto je zaboravila novčanik, zatekla ga je sa ubodnom ranom u grudima. Veštaci sudske medicine su međutim utvrdili da je njen DNK pronađen na nožu kojim je počinjeno ubistvo. Dijalog Beograda i Prištine je suštinski važan za stabilizaciju političkih prilika u regionu i ekonomski razvoj, međutim Srbija neće u okviru procesa normalizacije odnosa ni implicitno ni eksplicitno priznati jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova, izjavio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić u razgovoru sa novoimenovanim ambasadorom Izraela u Srbiji Jahjelom Vilanom. Na današnjem zasedanju štaba za vanredne situacije grada Sremska Mitrovica nadležni iz Zavoda za javno zdravlje ocenjuju epidemiološku situaciju u Sremu veoma povoljnom u odnosu na prethodni mesec, te je aktivnost virusa veoma slaba i manjeg intenziteta. Sve manji broj novozaraženih, a povećan broj izlečenih pacijenata, dok je broj onih sa simptomima koji se javljaju u COVID ambulantu smanjen. Ukupan broj pozitivnih na virus COVID-19 u Sremskom okrugu sa jučerašnjim danom je 20 lica, gde je primećen značajan pad aktivnih slučajeva. Od toga u Sremskoj Mitrovici pozitivnih je 11, u Inđiji 6, u Rumi, Staroj Pazovi i Irigu po 1, a u Pećincima i Šidu nema ni jedan aktivni slučaj. U opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici trenutno leži 9 pacijenata, od kojih je 6 pozitivno na virus COVID-19. Na respiratorima nema obolelih pacijenata, a nije zabeležen ni jedan smrtni slučaj, istakao je dr. Dragan Malobabić. Što se tiče rada ugostiteljskih objekata, kafića i noćnih klubova, novo radno vreme do 23 sata radnim danima, a vikendom do 1 sat posle ponoći u otvorenim objektima. Iako je epidemiološka situacija povoljna u gradu na Savi, a aktivnost virusa slaba i manjeg intenziteta, nadležni dalje apeluju da se moraju poštovati zaštitne mere, nošenje maski, dezinfekcije i redovno pranje ruku i poštovanje fizičke distance, jer jedino na taj način se može kontrolisati dalje širenje koronavirusa. U Vojvodini, u odnosu na prethodnu sedmicu, uočava se stabilizacija registrovanih novih slučajeva pozitivnih na virus korona, saopštio je danas Institut za javno zdravlje Vojvodine. Navodi se da su trenutno aktivna 203 slučaja, najviše u Novom Sadu 77. Zemlje članice Evropske unije nisu danas menjale listu trećih zemalja za koje ne važe restrikcije za ulazak u Evropsku uniju, tako da će ograničenja za putovanja građana Srbije nastaviti da važe i u prvoj polovini oktobra, saznaje Tanjug u Briselu. Lista od 11 zemalja nije menjena od avgusta, a u Briselu napominju da je to zbog nestabilne epidemiološke situacije, kako na Zapadnom Balkanu, tako i Evropske unije, ali i svetu. Srbija je prve dve nedelje jula bila među 15 zemalja za koje je važila preporuka za slobodno putovanje u Evropsku uniju. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije u zemlji, Srbija je sredinom jula skinuta sa liste. Trenutno zeleno svetlo za ulazak u Evropsku uniju imaju građani Australije, Kanade, Gruzije, Japana, Novog Zelanda, Ruande, Južne Koreje, Tajlanda, Tunisa, Urugvaja i Kine, koja je podložila još i uslovu reciprociteta za putovanje građana Evropske unije na njenu teritoriju. Inače, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije objavilo je danas preporuku namenjenu osobama koje nameravaju da putuju, da od sutra, 1. oktobra, obrate pažnju na to da li turistička agencija koja je organizator putovanja poseduje licencu i propisanu garanciju putovanja. Akcija kontrole šećera i pritiska za građane sa teritorije Staropazovačke opštine održat će se sutra, 1. oktobra, na trgu dr. Zolana Đinđića s početkom u 9 sati. Akciju organizuje Staropazovački crveni krst u saradnji sa Domom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi povodom Svetskog dana srca sa ciljem da se ljudi informišu da su bolesti srca i krvnih sudova vodeći uzrok smrti. Organizatori apeluju na zainteresovane građane da ne doručkuju pre dolaska ukoliko žele da iskontrolišu šećer.
Ispiranje vodovodne mreže u Novoj Pazovi završeno je u toku prethodne noći. Ispiranje je rađeno zbog radova na novo izgrađenoj vodovodnoj mreži ulicama Njegoševo i Žarka Zrenjanina. Bilo je neophodno ispiranje vodovodne mreže kompletnog naselja u Novoj Pazovi, a kao posledica navedenog ispiranja u pojedinim delovima javila se mutna voda. Od jutros je stanje stabilno, ali molimo sve korisnike da ukoliko i danas primete mutnu vodu kontaktiraju izvorišta JKP vodovodi kanalizacije putem telefonskih brojeva 022 321 265 i 310-330. Sveta ljubav, vera, nada i majka im Sofija, krsna slava Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova, obeležena je u sedište ove ustanove. Obred sečenja slavskog kolača služili su sveštenici, prijatelji ustanove iz Stare Pazove i Novih Banovaca, a kum slave je pokrajinski poslanik Milan Beara. Direktorka ove ustanove Rada Žugić je istakla da je upravo ovaj dan izabran za slavu institucije, jer želi da u svom radu neguje vrline ljubavi, vere, nade i nada sve mudrosti. Ovakvi datumi su prilika da se okupe zaposleni i prijatelji kući, a ovoga puta su imali i posebnu čast da se oproste od dugogodišnje koleginice Radmile Stojanović, koje je ovo bio poslednji dan na poslu pred odlazak u penziju. Svečanosti su prisustovali i predstavnici osnivača opštine Stara Pazova, kao i brojni prijatelji centra, a kumstvo proslave sledeće godine slave preuzela je socijalna radnica Dajana Kostić. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo otvorenog prvenstva Francuske na Roland Garrosu, pošto je na startu savladao Italijana Gianluca Maggiera u 4 seta. U drugom kolu Lajovićev protivnik biće Kevin Anderson iz Južne Afrike, koji je danas pobedio Lasla Djerea. Roland Garros se igra za nagradni fond od 38 miliona evra, a titulu brani Rafael Nadal. Prvog oktobarskog dana očekuje nas promenljivo oblačno sa sunčanim periodima, ponegde oblačno i vetrovito, mestimično sa slabom kišom, krajem dana razvedravanje. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni, tokom dana u slabljenju i skretanju na istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 8 do 12, najviša dnevno od 19 do 23 stepena. Biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Izvesna opreznost savetuje se astmatičarima. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi, savetuje se slojevito odevanje i aktivnosti u skladu sa očekivanim jutarnjim i maksimalnim dnevnim temperaturama vazduha. Neophodan je dodatan oprez u saobraćaju. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.